Direktorka Kancelarije vlade za dijasporu i Srbe u regionu Slavka Drašković pozvala je sve Srbe iz dijaspore i regiona kao i matice koji imaju pravo učešća u popisu stanovništva u Bosni i Hercegovini. Precizira da se uputstva o učešću na popisu nalaze i na internet sajtu Kancelarije. Građani BiH srpskog porekla, Srbi u dijaspori mogu da se upišu i online. Na internet adresi mogu da preuzmu obrazac koji popunjen šalju na adresu Agencije za statistiku BiH. Ovo je jedan od možda najvažnijih popisa koji se dešava posle 22 godine i koji će biti od velikog značaja za planiranje budućnosti u Bosni i Hercegovini. Prvi posleratni popis stanovništva, domaćinstva i stanova u BiH počeo je 1. i trajeće do 15. oktobra, a više od 19.000 popisivača ima zadatak da zakuca na sva vrata.